U prostorijama infocentra za osobe sa invaliditetom promovisan je projekat Gerontološkog centra Subotica i Nacionalne službe za zapošljavanje. Projekat pod nazivom Inkluzije i resocijalizacije osoba sa invaliditetom proizilazi iz saradnje ove dve institucije koja traje 6 mjeseci. Vrednost projekta je 4,7 miliona dinara, a kao rezultat saradnje će biti 24 nova radna mjesta za osobe sa posebnim potrebama. Jedan od prioriteta politike zapošljavanja u Republici Srbiji u 2011. godini u svakom slučaju i stvaranje jednakih mogućnosti za sve na tržištu rada. U tom smislu su Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja i Nacionalna služba za zapošljavanje ove godine ponudili i posebne programe zapošljavanja osoba sa invaliditetom, koje su i prepoznate kao ugrožena grupa nezaposlenih lica na tržištu rada. Na teritoriji Severno-Bačkog okruga ove godine odobreno je ukupno 6 projekata za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Kako sam već istakao, trajanje projekata, znači svih 6, jeste 6 mjeseci. Ono što je također bitno reći da je ukupna vrednost svih projekata je nešto preko 14 milijuna dinara. Ono što je najvažnije je da 70 naših nezaposlenih sugrađana koje definitivno najteže nalaze put do posla su obezbeđeni u narednih 6 mjeseci u potpunosti, odnosno ostvarivaće prava kao svi drugi naši zaposleni građani, znači pravo na zaradu, na pokrivanje troškova prevoza, doprinosa itd. Ne postoji humanija obaveza jednog društva prema svojim sugrađanima koji pripadaju kategoriji osoba sa invaliditetom, nego što je stvaranje uslova za njihovo zapošljavanje. Dakle, ovdje nije reč samo o sticanju ekonomske samostalnosti, već i o socijalnoj integraciji. Ono što moram da kažem jeste da i podsjetiti vas da smo mi kroz programe Nacionalne službe, dakle, jedne javne radove, druge javne radove, program Stručna praksa, do danas zaposlili 100 lica sa Nacionalne službe za zapošljavanje u Gerontološkom centru, što složit će se s obzirom na prilike u kojima živi privreda i van privreda, jeste jedan veliki zajednički uspeh i Gerontološkog centra, ali i Nacionalne službe. Kroz ovaj projekat Infocentar će dobiti kompletnu računarsku opremu radi ostvarenja namere da se po prvi put kreira baza podataka osoba sa invaliditetom sa ciljem pronalaženja najboljeg mogućeg načina za rešavanje njihovih pitanja. To hoću da kažem da namjerno koristimo ili koristim termin osobe sa invaliditetom, ne osobe sa posebnim potrebama, jer hoću da vam kažem da na ovom svetu nema osobe sa posebnim potrebama. Postoje ljudi sa potpuno istim potrebama, samo sa specifičnim načinom zadovoljavanja, a na nama, pre svega na nama, koji nismo osobe sa invaliditetom, jeste da se borimo za prava svih osoba sa invaliditetom. Na predlog Republičke direkcije za robne rezerve vlada Srbije bi na današnjoj sednici trebalo da usvoji zaključak po kome će početkom naredne nedelje na tržište Srbije iz robnih rezervi biti pušten šećer po maksimalnoj ceni od 103 dinara po kilogramu, saznaje Blic. Povod za novu intervenciju države na tržištu šećerom jeste nestabilnost cena ove namirnice do koje je došlo u posljednje 2 nedelje. Naime, šećerane su u proteklom periodu cenu šećera korigovale u nekoliko navrata, pa je sa 101 do 106 dinara cena šećera u maloprodaji dospela na 107 do 120 dinara po kilogramu. Ukupna vrednost ove intervencije iznosit će više od 500 milijuna dinara. Državni sekretar Ministarstva financija Miodrag Đidić najavio je da će 1. avgusta poreski organi početi pojačanu kontrolu najpre u Beogradu, a potom i u drugim gradovima. Od 1. do 8. avgusta imaćemo žestoke kontrole u Beogradu. Doći će i inspektori sa strane i vidjet ćemo kakve će to rezultate dati, rekao je Đidić u Kruševcu. Pošto je ukazao da mnogi ugostiteljski objekti i male radnje ne izdaju fiskalne račune, Đidić je rekao: "Ne dozvolimo da se pojedinci bogate na račun društva." Dinar je danas ojačao prema evru za 1,3%, tako da je srednji kurs 102,17 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Prema zvaničnom srednjem kursu Narodne banke Srbije, 1 evro košta 1,28 dinara manje nego juče, kada je kurs bio 103,45 dinara za evro. Centralna banka je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 50 miliona evra, ali i kupila 45 miliona evra da bi ublažila prekomerne dnevne oscilacije
oscilacije kursa. U ovoj godini domaća valuta je prema evru bila najslabija 6. januara, kada je kurs bio 106,49 dinara za evro, a najjača 23. maja, kada je evro vredeo 96,70 dinara. Dinar je bio najslabiji 4. novembra 2010. godine, kada je zvanični srednji kurs iznosio 107,52 dinara za 1 evro. Termometalizade je primjer koji dokazuje da metalni kompleks Srbije ima mesta i može da opstane na probirljivom zapadnom tržištu i u vremenima krize. Metalni kompleks Srbije danas radi svega 14% od onoga što je radio krajem 80-ih. Takav je odnos i po broju zaposlenih. Trend gušenja srozao je ovu industrijsku granu na taj nivo da se na prste jedne ruke mogu pobrojati oni koji zadržavaju obim proizvodnje ili ga pak povećavaju. Samo spremnost da se prihvati onog od čega svi beže, njegova ludost, kako kaže, i bezgranična upornost i istrajnost održali su Jožefa Mičiza, vlasnika i direktora Termometala, u poslu. I ne samo održali, već on uspeva iz godine u godinu da širi broj inopartnera, povećava broj zaposlenih i prihode, i profit. I ponosan je na to, sa punim pravom, jer on ne proizvodi serijske proizvode, već komadno, po jedan, dva ili maksimalno nekoliko primjeraka, a na hiljade artikala. 2/3 od toga izvozi. Sad zamislite koji posao mora da odradi kada svaki pojedinačni proizvod mora kod izvoza da carini, ili pak kada uvozi brojne specifične materijale za njihovu proizvodnju, od kojih dobar deo nema u carinskim normativima, priručnicima. I samo kaže, zahvaljujući ogromnim naporima i spremnosti carinika pojedinačno, uspeva nekako da se nosi sa tim. Evropski partneri zbog te naše komplikovane procedure ne isporučuju mu direktnu robu, jer neće da gube vreme. To radi preko posredničke firme iz Mađarske. Na to dodajte da njegove najsavremenije i tehnološki najnovije i najskuplje mašine nisu predviđene da rade u uslovima čestih, kratkotrajnih nestanaka struje i padova napona, pa se često kvare. I zamislite onda kako izgleda ispoštovati rokove, kvalitet i ekonomičnost proizvodnje, o kojima se na zapadu ne razgovara. Termometalizade uspeva. Sam mi sebi školujemo kadrove, i godišnje jedna ili dve generacije, zavisnosti od tehnološke mogućnosti i tehnološkog razvoja Termometala, izađe iz naše škole i zahvaljujući upravo tom mladim ljudima, prosek životne starosti Termometala danas je ispod 35 godina. Mi radimo komponente za specijalne mašine koje učestvuju u montažu automobila i taj program u potpunosti kupuju naši partneri iz Nemačke, Austrije i Francuske. Dakle, tih komponenti koji svaki put drugačiji se radi na najsavremenim tehnološkim linijama i pored toga zahtijevaju izuzetne stručne ljude i jedna visoko nivo informacionog znanja koji svaki radnik kod nas pređe tu kvalifikaciju da bi mogli pratiti proizvodnju i na elektronski način. Primorani smo na stalni razvoj da bi držali korak sa zahtjevima naših strateških partnera. Mi smo zahvaljujući tom, kažem, pomoći koji smo dobili pre svega u edukativnom smislu od naših stranih partnera, uspeli smo da ne samo u jednoj tehnološkoj oblasti razvijemo, nego da imamo široke tehnološke mogućnosti koji su retko i nije uobičajene i u zemljama Evropske unije. Dakle, ta činjenica da ne možemo računati na spoljne kooperante koji na neki način, ja sam ne znam zašto, ne mogu da prihvataju kriterijum. Termometal izvozi 66% od ukupno 6 miliona eura vredne proizvodnje. Zapošljava 225 radnika i stalno povećava taj broj. Godišnje investira 500.000 evra sopstvenih sredstava u razvoj,
Stopa profita mu je 12%. Udruženje za zaštitu prava građana Subotice Spas podnelo je krivične prijeve apelacionom tužilaštvu u Novom Sadu protiv višeg javnog tužioca i njegovog zamenika zato što su od krivičnog gonjenja zbog zloupotrebe službenog položaja u slučaju otuđenja poslovnih prostora stambenog gradskog građevinskog i poljoprivrednog zemljišta na teritoriji Subotice od 4 izuzeli 2 lica. Prema rečima Verice Grgurović, predsednice udruženja, to je učinjeno kako se slučaj ne bi tretirao kao organizovan kriminal. Iz razloga što je ovo obaveštenje koje smo dobili u vidu obaveštenja, znači bez pouke o pravnom leku, ostavlja prostora za sumnju nama kao organizaciji koja je ovo godinama radila da se pravosudni sistem kao u smislu tužilaštva, suda, MUPA i tako dalje stavio u zaštitu organizovanog kriminala koji deluje već dugi niz godina na teritoriji opštine Subotica. Preneraženi smo i iskazujemo najdublje negodovanje povodom napada DSHV-a na uređivačku politiku i u Eko televizije. Rekli bismo na kompletno novinarstvo, kaže se u današnjem saopštenju za javnost Bunjevačke stranke Vojvodine i dodaje. Svima je jasno da se zagovara jedan potpuno nedemokratski smer u javnom obaveštavanju. Navikli da dobijaju ili ćutanje ili podršku za svoje asimilatorske pritiske prema Bunjevcima, gotovo sve hrvatske institucije vrše pritisak kako na novinarske kuće, tako i na druge institucije društvene zajednice da sprovode njihovu politiku koja vodi asimilaciji bunjevačke nacionalne manjine. Tražimo da odgovorni činioci preduzmu aktivnosti da se napadi ovoga usmerenja više ne događaju i da doprinesu multikulturalnosti i posebno multietičnosti u našem gradu. Srpska radikalna stranka najoštrije osuđuje pokušaj monopolizacije i diskriminacije kao i gušenja privatne inicijative od strane javno-komunalnog preduzeća Pogrebno u Subotici, a rezultat su uvođenja novina koje nisu u skladu sa zakonom o konkurenciji i zaštiti potrošača. Ovakvo ponašanje javno-komunalnog preduzeća Pogrebno šteti razvoju preduzetništva i privlačenju stranih investicija u Suboticu. Srpska radikalna stranka osuđuje i enormno povećanje cena i pojedinih taksi pogrebnih usluga s obzirom na činjenicu da javne preduzeća i finansiraju političke kampanje pojedinih stranaka u Subotici. Srpska radikalna stranka podržava inicijativu za formiranje anketnog odbora za analizu novonastale situacije jer smatramo da su korisnici pogrebnih usluga ovakvim načinom rada od strane direktor Vesne Prčić štetni za razvoj preduzetništva i predstavljaju grubo kršenje napred navedenih zakonskih regulativa. Svaka najava povećanja usluga javnih preduzeća direktan je udar na novčanike građana Subotice koji zbog nemarnog i bahatog ponašanja partijskih poslušnika i onako teško žive, zaključuje se u saopštenju Radikala. Danas se obeležava Svetski dan borbe protiv hepatitisa. Prema statistikama Svetske zdravstvene organizacije, svaki 12. stanovnik planete je nosilac virusa hepatitis B ili C. Pretpostavlja se da je u Srbiji 450.000 ljudi zaraženo jednim od ova dva virusa koji kod jednog broja obolelih, ukoliko se ne leče, dovode do ciroze i karcinoma jetre. Bolest ima nespecifične simptome i često se otkrije tek u poodmakloj fazi. Zbog toga se ova bolest naziva tihim ubicom. To može da bude u početku gubitak apetita, umor, malaksalost, može da se pojave bolovi u mišićima, u zglobovima, zatim već nešto što je tipičnije, bolovi u gornjem delu trbuha ili abdomena, zatim bolovi ispod desnog rebarnog luka zbog povećanja jetre, dakle nastaje hepatomegalija, zatim vrlo često nastaje prebojenost kože ili žutica, prebojenost beonjača, zatim može da nastane tamno obojena mokraća i može da bude na primjer bela stolica. Mogu se pojaviti i drugi poremećaj sa stolicom, na primjer proliv i zaista mnoštvo drugih simptoma i različite kombinacije, ali dakle ovo je ono što je najvažnije. Lekari podsjećaju da se hepatitis B i C ne može dobiti rukovanjem sa osobom koja nosi virus niti ako radite ili se družite sa takvom osobom. Oba virusa prenose se kontaktom sa zaraženom krvlju, odnosno ako upotrebljavate korišćene igle i špriceve, imate nezaštićen seksualni odnos kao i tokom porođaja sa majke na dete. Zbog toga su veoma važne mere primarne prevencije.
Na prvom mestu je tu primjena, široka primjena vakcinacije, zatim na visokom nivou održavanje higijene, počev od lične opšte higijene, sanitacija životne sredine, kontrola ispravnosti namirnica, kvaliteta vode za piće. Zatim je veoma važno da se ne ponašamo promiskuitetno i da vodimo računa, znači mogli bismo reći da primenjujemo zaštićene seksualne odnose. Zatim je veoma važna prevencija narkomanije. Narkomanije kao sve većeg opšte društvenog problema i u našoj zemlji i svuda u svetu, jer su sve mlađe kategorije stanovništva zahvaćene, a treba dodati da određene forme hepatitisa koje daju hronični oblik kao posljedicu mogu imati cirozu jetre, a mogu imati hepatocelularni karcinom, i to je sve češće. I dakle, od ove forme karcinoma jetre u svetu umire godišnje, različiti su podaci iz godine u godinu, ali tu negde oscilira od 500, znači 1000, od pola miliona do 1.200.000 ljudi, s tim da postoje određeni krajevi u svetu gde je ova bolest gotovo endemskog karaktera. Zatim treba spomenuti da hepatitis može nastati i zloupotrebom alkohola zbog etanola, koji je glavni sastojak alkoholnih pića. Tada nema, naravno, infektivnu prirodu, ali je isto tako preventivna bolest. Dakle, možemo je sprečiti na taj način što ćemo jednostavno iz svog života izostaviti takvu naviku kao što je zloupotreba alkohola, u svakom slučaju za zdravlje pogubna. I postoji hepatitis koji može da nastane upotrebom određenih lekova, pa nam je evo i ovo jedan od signala, jedan od znakova da moramo biti uvek veoma racionalni kada primenjujemo određene lekove i da ti lekovi uvek budu strogo indikovani. U Severno-Bačkom okrugu prošle godine je bilo 57 obolelih od hepatitisa, od čega 45 muškaraca i 12 žena. Kod 36 osoba muškog pola uzrok hepatitisa bio je alkohol. Uz ove i podatak da hepatitis nije bio uzrok nijednog smrtnog slučaja u Subotici, može se reći da je ova bolest kod nas pod dobrom kontrolom. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8:30 do 13:30 u Subotici u ulicama, delovi Beogradskog puta, deo od Ideja supermarketa do Verušićke, deo od Plate Dobrovića do Lovćinske neparna strana, Verušićka, deo Aksentija Marodića od Vojislava Ilića prema generala Kutuzova, delovi Vojislava Ilića između Verušićke i Aksentija Marodića neparna strana i deo između Aksentija Marodića i Plate Dobrovića, generala Kutuzova, deo Plate Dobrojevića od Beogradskog puta prema generala Kutuzova, Ilindenska, Juraja Arnolda, Moravička, Gružvanska, Prijedorska, Gradišćanska, Takovska, Dušana Krnajskog, Vladimira Rolovića, Patrisa Lumumbe, početak Vlaseničke do Josipa Zelića, početak Dečanske do kućnih brojeva 27 i 28, ulice Jurija Gagarina, Josipa Zelića i Josipa Lihta između Vlaseničke i Jelene Čović, početak Jelene Čović do Josipa Lihta, Željka Milinovića Vojevića, početak Ruta i Ištvana. U okviru revije filmskih hitova večeras će u bioskopu Eurosinema biti prikazan film Mamurluk u Bangkoku u režiji Toda Filipsa sa Bradleyjem Cooperom u glavnoj ulozi. Projekcija počinje u 21 čas. U Bačkoj Palanci održane su jubilarne 10. olimpijske igre radnika Vojvodine. Diplome učesnicima olimpijskih igara dodeljene su danas u sali otvorenog univerziteta. Ovo sportsko takmičenje jedno je od onih sa najdužom tradicijom na našim prostorima, a održava se svake četvrte godine već 40 godina. Organizatori su rekli da je ovo takmičenje prilika da se radnici druže, uživaju u sportu i odmore od svakodnevnih obaveza u svojim preduzećima i radnim organizacijama i potvrdili da će nastaviti tradiciju. Tu su moji kolege isto iz Kolevke, koje također, znači sem odbojke, znači svi su, ko je kod mogao otišao do Dunava malo, da li je malo zaplivao, da li je bio u društvu, opustio se malo, ono što je najbitnije, znači nismo bili svaki dan pod onim stresom, što smo svaki dan na poslu i tako dalje, što mi se zalažimo kao sindikat malo i relaksacije, sporta, odmora i tako dalje. Kad se sve sabere, moramo reći da je olimpijada uspela i da se tamo okupilo više od 2000 radnika koji su u roku 4 dana se takmičili u 18 disciplina u muškoj i 14 disciplina u ženskoj konkurenciji. Šta reći, organizator, glavni nosioc
ove olimpijade je Savez sport za sve Vojvodine, čiji sam ja predsednik Skupštine, takođe uz veliku i svesrdnu pomoć pokrajinskog veća sindikata Vojvodine. I normalno uz učešće grada domaćina koji je dao sve od sebe, pogotovo u zadnjih 5 do 10 dana kada su mnogo toga odradili. Mislim da sada dolazi još jedna velika stvar, da novo izabrani olimpijski komitet treba malo da sredi propozicije i da ne bude više puno tih administrativnih zahteva i da damo neku veću širinu da bi se što više radnika koji su još ostali moglo uključiti. A mislim da će i novi poslodavci shvatiti, kao što se to na zapadu zna, da im treba jedan zadovoljan, zdrav radnik koji će moći da udovolji svim potrebama posla, a da mu za uzvrat to vlasnik ili direktor omogući da se rekreira i da učestvuje na takmičenjima koje se obavljaju i na nivou opštine, zone i pokrajine. 10. sportska olimpijada radnika Vojvodine prošla bez problema. Učestvovalo je ukupno 1906 takmičara. Uz takmičare bili su i prateći, znači rukovodioci, treneri, lekarska služba i tako dalje. Takmičenje je održano u 17 disciplina u muškoj kategoriji i u 14 disciplina u ženskoj kategoriji. Naša zona je učestvovala sa 138 takmičara. Iz ovoga vidite da smo bili najmanja zona sa najmanjim brojem učesnika, ali to se nije videlo i po rezultatima. Mislim da na kraju možemo biti zadovoljni sa rezultatima koje smo ostvarili na 10. sportskoj olimpijadi radnika Vojvodine. Planovi za sledeće igre već su napravljeni, a grad domaćin biće Srbobran. Vreme sutra malo svežije i delimično oblačno sa povremenom kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren severozapadni, pritisak ispod normale, minimalna temperatura 16, maksimalna oko 24 stepena.